kada sve oko nas deluje kao da je izgubilo svoju formu, kada institucije tonu u birokratiju, narod u apatiju, a država u zavisnosti od stranih interesa, u toj tišini jedan pokret ne samo da stoji, već i korača, a to je pokret obnove Kraljevine Srbije. On nije stranka u klasičnom smislu reči, on je podsjetnik, živa arhiva srpske državnosti. On je misao da Srbija nije stvorena ni u Briselu, ni u Vašingtonu, ni u Moskvi, ni u Pekingu. Srbija je stvorena pod svodovima Ostroga, u prašini sa Čegra, u krvi sa Kolubare, u molitvama monaha sa Hilandara, u mudrosti kraljevja iz loze Nemanjića, Obrenovića, Karađorđevića.